U nastavku jutarnjeg programa govorimo o licima s poteškoćama u razvoju i s kojim problemima se susreću tokom svakodnevnih aktivnosti. Gotovo dvije godine u Prijedoru postoji udruženje koje je svojevrsna veza između Doma zdravlja, bolnice, Centra za socijalni rad i roditelja djece sa atipičnim razvojnim karakteristikama. O predstojećim kampanjama i aktivnostima prijedorska ekipa razgovarala je s predsjednikom udruženja Plavi balon. Udruženje djece i roditelja sa atipičnim razvojnim karakteristikama Plavi balon osnovano je 2022. godine u novembru. O aktivnostima ovog udruženja u narednom periodu i kampanjama koje provode razgovaram sa Vojinom Niševićem, predsjednikom udruženja Plavi balon. Pozdravljam vas i hvala vam što ste gosti jutarnjeg programa. Hvala što ste me pozvali. Evo, nedavno ste i dobili nove prostorije i saradnju svakako sa mnogim udruženjima imate ovdje na području Prijedora. Jedna od tih saradnji jeste svakako i sa udruženjem Don, kada je riječ o jednoj kampanji koja se zove Moje mjesto za parking. O čemu je riječ? Pa radi se o tom da, uglavnom, znači nije to problem samo Prijedora, ali eto mi pokušavamo da riješimo lokalno, pa ćemo, nadam se, to da se širiti dalje ta kampanja. Da se riješi problem parkiranja za lica s invaliditetom. Naime, radi se o tom da dosta ljudi ne zna to svoje pravo koje mogu da ostvare, da se dobija međunarodna kartica oznake sa pristupom, znači lica sa invaliditetom, i da su, znači, gradske vlasti, republičke, to jest uvijek lokalne, dužne da obezbijede parking mjesta za ta lica i naravno da ta parking mjesta budu slobodna. Nažalost, često smo svjedoci da su ta mjesta zauzeta od strane vozača koji nemaju pravo na to parking mjesto. Kako funkcioniše saradnja evo sa tim drugim udruženjima? Nedavno ste proširili saradnju svakako i sa gradskom upravom. Nedavno ste i govorili o aktivnostima kada je riječ o dobijanju kartica za članove udruženja, kada je riječ o uslugama u Prijedorskom domu zdravlja. Jeste, to je već implementirano i to funkcioniše. Znači, imam podatke od naših članova koji imaju naše kartice, bez problema ostvaruju to pravo, tako da i ovaj put koristim priliku da se zahvalim Domu zdravlja i bolnici na uspješnoj saradnji što se toga tiče. Obraćaju li vam se roditelji ovdje? Ono što svakodnevno mi govorimo je da se javlja često i ta neka stigmatizacija ili strah roditelja da se obrate kod vas ovdje u udruženju, a svakako vaše službe mogu i pomoći, možete vi kao predsjednik i svakako imate i angažovanog i jednog logopeda. Pa ovako, roditelji se javljaju sporadično, mi nažalost trenutno ne pružamo nikakve usluge, jer nemamo financijskih uslova za to što se tiče nekog stalnog rada logopeda ili defektologa. Nadamo se da ćemo to u nekoj bliskoj budućnosti ostvariti. Međutim, ono što možemo da pomognemo ljudima, da im ukažemo na postojanje problema, da kako lakše da ga prihvate. Evo sad imamo jednu inicijativu, to je naša inicijativa osnivanja radne grupe u saradnji sa gradskom upravom, u kojoj će se našeg udruženja učestvovati udruženje Neven, naravno gradska uprava, Centar za socijalni rad, opšta bolnica, Prijedor, aktiv psihologa i defektologa, Centar za socijalni rad. Cilj je da se uspostavi neka, znači, baza podataka ili neki presjek stanja u kom se sad nalazimo što se tiče djece sa poteškoćama u razvoju i da se ustanovi neki protokol medicinski. Mislim, daću primjer svoj. Mi smo lutali godinu i po dana dok nismo upućeni za Beograd. Znači da se nakon uspostavljanja diagnoze tačno zna gdje će pedijatar da uputi roditelja. Da li je to, ne znam, neurolog, psiholog, psihijatar, ovdje u UKC ili Beograd ili negdje dalje, to je već to, ta priča. Koji su bili zaključci održanog okruglog stola koji ste imali ovdje u Prijedoru sa članovima, svakako radnicima Centra za socijalni rad, domova zdravlja, kad ste razgovarali o određenoj problematici? Pa zaključno da je ovaj postojeći problem da se usložnjava. Znači, sve više djece iz spektra, sa poremećajem spektra autizma, sa više strukim poremećajima, i trenutno mi nismo spremni da se uhvatimo u koštac s tim, zato što djeca kad izađu, napuste taj, nazove, obrazovni sistem, šta s njima dalje? Mislim, nemaju gdje da borave roditelji, znači moraju da budu s njima 24 sata, ne mogu onda rade, tu već dobijamo i socijalne slučajeve i tako dalje. E sad, zato pokušavamo, recimo, i preko te radne grupe da se nešto pokrene, pa vidjet ćemo šta će od toga sve da, mislim, šta ćemo uspjeti sa tim sve da postignemo.
Koji su dalji koraci, šta imate dalje u planu kada je riječ upravo možda o tim nekim savjetodavnim službama, roditeljima, koje biste savjete uputili roditeljima, šta da čine? Pa ja bih uputio da se obrate bez problema nama za neki prvi savjet i to da se što prije uhvate u koštac sa problemom. Ova priča ta je teška i to je stanje za cijeli život djece. Znači što prije počnu da se radi neki tretman, ima više šanse da se djeca više priviknu, da možda bolje razviju govor ili neke socijalne vještine, bilo šta, znači da samo da se što bolje prilagode svakodnevnom životu. I djeca i roditelji. Znači mora se početi boriti, nema drugi. Hvala vam za ove informacije što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam. Naš gost bio je Vojine Nišević, predsjednik udruženja roditelja i djece sa tipičnim razvojnim karakteristikama Plavi balon. Predstoji im svakako mnogo aktivnosti, ali evo i nadati se i svakako i toj široj podršci i članovima i roditeljima djece koje imaju poteškoće u razvoju. Naravno, čuli ste i mnoge te aktivnosti svakako i predstoje i o kampanji Moje mjesto za parking, svakako za lica sa invaliditetom. Naravno da vozači koji nemaju takvih problema da ne zloupotrebljavaju parking mjesta za lica sa invaliditetom. Toliko iz Prijedora. Iz Prijedora se javio naš Ivan Stojnić.